Svi na stadion, ponovno prva liga, jedva čekam utakmicu s Hajdukom. Mislim da će biti ovakav sastav. Matković, Uremović, Zgrabović, Jerbić, Crnčević, Ilšare, Tomašević, Milković, Šimunac, Vitajić, on je kapetan. Baša Ugljina, zbog kartona, nema onog Mišića i Žderića. Kad se vratim s mora, Dida će me upisati u Cibaliju. Ja ću biti vrata. A moj dida je Tomislav Radić i on je nekad uveo Dinamo Vinkovce u prvu ligu. Ponavljam, nedelja, 9 na večer, svi na stadion.